Rastuće cene i pretnja siromaštvom najveća je briga za 93% Evropljana, pokazalo je najnovije istraživanje Eurobarometra Evropskog parlamenta. Rezultati istraživanja su pokazali da je u svakoj državi članici Evropske unije 7 od 10 ispitanika zabrinuto zbog rasta troškova života. Najgori rezultat ima Grčka, gde čak 100% ispitanika brine zbog visokih cena. Kiprani, njih 99% su takođe zabrinuti, a u Italiji i Portugalu 98% građana je pokazalo istu brigu. Čak 82% građana strahuju od siromaštva i socijalne isključenosti. 81% je zabrinuto zbog klimatskih promena i širenja rata u Ukrajini na druge zemlje, a oko 74% građana strahuje od nuklearnog incidenta. Građani nisu zadovoljni akcijama koje se preduzimaju ni na nacionalnom ni na nivou Europske unije. Samo trećina Evropljana izražava zadovoljstvo merama koje su preduzele njihove nacionalne vlade ili Evropska unija da se izbore sa rastućim troškovima života.